Pratite Dnevnik TV1, dobro vam večer. Sud Bosne i Hercegovine izrekao je do sad najstrožiju kaznu za terorizam. Mevlid Jašarević osuđen je na 18 godina zatvora, a druga dvojica optuženih, Emrah Fojnica i Munib Ahmetspahić, oslobođeni su uslijed nedostatka dokaza. Niti jedan od optuženih nije želio prisustvovati izricanju presude. U ime Bosne i Hercegovine sud donosi presudu kojom optuženog Mevlida Jašarevića oglašava krivim. Pa ga sud na osnovu istog člana i primjenom odredaba člana 39, 42 i 48 krivičnog zakona Bosne i Hercegovine osuđuje na kaznu zatvora u trajanju od 18 godina. Sudija Branko Perić naveo je da je država povlačeći se pred ekstremizmom otvorila vrata terorizmu, da nije bilo Maoče kao zajednice koja je izvan kontrole, vjerovatno ne bi bilo Mevlida Jašarevića. Rekao je Perić obrazlažući presudu kojom je Jašarević osuđen na 18 godina zatvora. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine zadovoljno je izrečenom presudom Jašareviću, između ostalog jer se radi o najdužoj izrečenoj kazni zatvora kada je u pitanju krivično djelo terorizma. Iz tužilaštva najavili su žalbu na oslobađajuće presude Fojnici i Ahmet Spahiću, jer kako tvrde, nema sumnje da su učestvovali u izvršenju terorističkog napada. I odbrana Jašarevića uložit će žalbu. Od početka nisam ni sumnio da će ovdje pasti ova kvalifikacija da je moj branik radio u grupi, da je formirao grupu i da je bio vođa te grupe terorističke. Međutim, nisam se nadao ovoliko drastičnoj kazni. Jašarević je u završnim riječima rekao da se kaje zbog svake osobe koja je tog dana bila uplašena, ističući da će ovakvih napada biti sve dok Amerikanci ubijaju muslimane. Postoji jedan ovako, prvo ćete ustati, obratiti se sudu. Ja upozoravam osuđeno da ne remeti red u sudnici. 28. oktobra 2011. Jašarević je napao američku ambasadu u Sarajevu. Ispucao je 105 metaka, tom prilikom teško ranio policajca Mirsada Velića, koji je radio na osiguranju zgrade. Pred sudom Bosne i Hercegovine Jašarević je rekao da su mu željena meta u napadu bili američki marinci u znak odmazde za napade u Iraku. Tokom suđenja Mevlid Jašarević, Emrah Fojnica i Munib Ahmetspahić nisu poštovali sud Bosne i Hercegovine. Ne proviruju jarane, lik je još tu. Evo ga, puca. Jašarević je sredinom avgusta prošle godine ušao u Bosnu i Hercegovinu preko graničnog prelaza Rača i od tada se pripremao za napad na ambasadu u Sarajevu. Jašarević, zvani Abdurrahman, rođen je 88. godine u Novom Pazaru. Boravio je u selu Gornja Maoča, koje je poznato kao vehabijsko uporište. Posjeduje i policijski dosije, a iza sebe ima nekoliko oružanih incidenata. Presudom je zadovoljan i američki ambasador u našoj zemlji, Patrick Moon. Moon tvrdi, sud je pokazao nezavisnost i profesionalizam. Mi pozdravljamo današnju presudu suda Bosne i Hercegovine. Siguran sam da ćemo i mi i BH tužilaštvo pažljivo razmotriti presudu da vidimo da li bi bilo u redu poduzmati neke dodatne korake. Da. Sjedinjene Američke Države iznele su optužnicu nakon što je Bosna i Hercegovina to učinilo za Jašarevića.